الحمد لله الحمد لله الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار وتبصرة لذوي الألباب والاعتبار الذي أيقظ من خلقه من اصطفاه فزهدهم في هذه الدار وشغلهم بمراقبته وإدامة الأفكار وملازمة الاتعاظ والادكار والحذر مما يسقطه ويوجب دار البوار والمحافظة على ذلك مع تغاير الأحوال والأطوار. أحمده أبلغ حمد وأزكاه وأشمله وأنماه، ونشهد أن لا إله إلا الله البر الكريم الرؤوف الرحيم، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده وحبيبه ورسوله. قال الله تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. O vjernici, bojite se Allaha istinskom bogobojaznošću i ne umirite drugačije osim kao muslimani. Ja ejuha nasu taku rabbekum alladhi khalaqakum min nafsi wahida. O ljudi, bojite se gospodara svoga koji vas od jednog čovjeka stvara. Wa khalaqa minha zawjaha, i od njega je drugu njegovu stvorio. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, i od njih dvoje mnoge muškarci i žene na zemlji rasijao. وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ, i bojite se Allaha čijim imenom jedni druge molite i rodbinske veze nikako ne kidajte. Inna Allahe kana alejkum raqiba, zaista Allah stalno nad vama bdi. Sva slava i zahvala pripadaju uzvišenom stvoritelju Allahu dželešanuhu, milostivom, samilosnom, gospodaru sudnjeg dana, vladaru ljudi i džina, onome koji je čovjeka stvorio i sazdao u najljepšem obliku. Neka mu je neizmjerna hvala na svim blagodatima kojima nas je obasuo, a posebno na blagodatima imana, islama i uputama Kur'ana časnog. Neka je selavat i selam na najbolje stvorenje koje je koračalo zemljom, Sadiqul Masduqa, onoga koji je uvijek govorio istinu, Allahovog i našeg miljenika, Ebul Qasima Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, cijenjene ashabe i na sve nas koji ga slijedimo do sudnjeg dana. Amin. Ja Rabbel Alamin. Poštovana braćo, danas ćemo oko ovoga govoriti o 11 genocida koji su počinjeni nad Bošnjacima. Odabrao sam ovu temu iz razloga što je u nedjelju 104 godine od kako je počinjen genocid, odnosno masovno pokrštavanje i istrebljenje muslimana, Bošnjaka i Albanaca u Plavu i Gusinu. Prije nego što navedem svih 11 genocida, želim da se podsjetimo genocida koji se dogodio prije 104 godine u Plavu i Gusinju, pa ćemo nakon toga spomenuti svih 11 genocida zajedno. 7. oktobra 1912. godine pa sve do kraja maja 1913. godine rukovodstvo Crne Gore na čelu sa zloglasnim kraljom Nikolom planirali su, organizirali i naredili tadašnjoj vojsci Crne Gore da okupira Plav i Gusinje. Dok sveštenici pravoslavne crkve su također to urgirali, tražili su da se izvrši nasilno i masovno pokršćavanje. Prema različitim izvorima, tada je zvjerski pobijeno oko 1800 muslimana koji su između krsta, crnogorske kape i zastave izabrali smrt, dok je 12.500 muslimana nasilno pokršćeno. Nasilna pokršćavanja praćena su silovanjima, progonom, pljačkom, zločinima
nad nenaoružanim civilima Plava i Gusinja. Na Previ kod Andrijevice sa bukagijama na nogama odvedeno je od 550 do 850 civila, djece, žena i muškaraca svih dobi. I svi su oni izmasakrirani, poklani i ostavljeni na samoj površini zemlje. Kako tvrde historijski izvori, zločinci su ih prekrili tek tankim slojem zemlje i granja, tako da je nakon toga divljač raznosila njihova tijela po planini. Uz sve zločine genocida od oktobra 1912. do marta 1913. nad civilima u cijelom Plavsko-Gusinskom kraju, na dan 5. marta 1913. godine, vjerovatno nezadovoljni procesom pokršćavanja, na Racini je javno strijeljano 12 plavskih prvaka, i to javno pred kompletnim stanovništvom, kako bi zbog doživljenog straha lakše prihvatili pokršćavanje. Podsjetimo se na imena strijeljanih i na kraju ćemo, ako Bog da, proučiti i dovu za njih. Strijeljali su Mula Sada Musića, Adema Dema Markovića, Junuza Nurovog Omeregića, Hajra Nurovog Omeregića, Aga Jakupov Ferovića, Emin Jakupov Ferović, Šeća Ferovića, Maza Hadžimušovića, Haka Hadžimušovića, Osman Agušehovića, Beća Mehmedovog Alihulića i Šeća Mehmedovog Alihulića. Na kraju ćemo, ako Bog da, proučiti dovu za sve njih, a sada ćemo inšallah spomenuti svih 11 genocida ukratko koji su počinjeni nad Bošnjacima. Prvi genocid nad Bošnjacima događa se tokom i poslije Velikog Bečkog rata između Turske i Austro-Ugarske carevine. Pošto su Turci u tom ratu izgubili sve posjedi i vlast u Mađarskoj, Slavoniji, Liči, Krbavi, Dalmaciji, Boki Kotorskoj, svi muslimani, Bošnjaci koji su iz ovih krajeva i zemalja nisu pravovremeno uspjeli povući u Bosnu i druge krajeve južno od Save i Dunava, bili su pobijeni, protjerani, asimilirani ili prisilno prevedeni u kršćanstvo. Svi kulturni i sakralni objekti su uništeni, a materijalna bogatstva oduzeta i opljačkana. O prvom genocidu precizni i jasni dokazi o pokrštavanju postoje u Franjevičkim arhivama u Dalmaciji, Liči i Slavoniji. Da su Bošnjaci živjeli na ovim prostorima danas jedino podsjećaju različiti toponimi i prezimena. Za prvi genocid najvažnije je reći da su ratovali Turska i Austro-Ugarska, a stradali su Bošnjaci. Drugi genocid nad muslimanima, Bošnjacima, događa se na Badnje veče 1711. godine. Te noći je sprovedena takozvana istraga Poturica. Tada je ubijeno oko 1000 muslimana koji su živjeli na prostoru stare Crne Gore, koja je imala tada 4 nahije sa sjedištem u Cetinu. Strateg, idejni promotor i agent drugog genocida bila je pravoslavna crkva. Ova tvrdnja je tačna zato što je Badnje veče najveći kršćanski praznik i što je istragu Poturica otpjevao i dokumentovao crkveni dostojanstvenik i pjesnik Petar Petrović Njegoš u Gorskom Vijencu. On je time pružio epsku podlogu i paradigmu za sve buduće genocide nad muslimanima Srbije, Crne Gore,
Sandžaka i Bosne i Hercegovine. Svi motivi za genocid otpjevani su u Gorskom vijencu, pa tako vjersku mržnju prema muslimanima Njegoš je iskazao i rasplomsao riječima: "Ođa riče na ravnom Cetinju, zaudara zemlja Mohamedom." Treći genocid nad Bošnjacima događa se između 1804. do 1820. godine kao posljedica prvog i drugog srpskog ustanka. Ovaj genocid srpski historičar i diplomata Stojan Novaković označava kao generalno trebljenje Turaka muslimana iz našeg naroda. Pored pravoslavne crkve, koja od drugog genocida igra ključnu ulogu, u trećem genocidu nad muslimanima njoj se pridružuju historičari, političari i pjesnici poput Njegoša. Četvrti genocid nad Bošnjacima događa se između 1830. do 1867. godine kao posljedica Hatiš Šerifa iz 1830. godine i njegova aneksa iz 1833. godine. Ovim dokumentom je Srbija stekla status vazalne autonomne kneževine unutar Osmanskog carstva. Tada su svi Bošnjaci protjerani iz Beograda, Užica, Sokola, Šapca. Sve protjerane muslimane Porta naseljava u Bosnu, gdje je za njih podigla dva naselja, Gornju i Donju Aziziju, to jeste Bosanski Šamac i Orašija. Peti genocid nad Bošnjacima dolazi nakon Berlinskog kongresa 1878. godine, na osnovu čijih odluka dotadašnje autonomne kneževine Srbije i Crne Gore stiču potpunu nezavisnost i gdje proširuju svoju teritoriju. Tako se Srbija teritorijalno proširuje Niškim, Topičkim i Vranskim okruzima, a Crna Gora u Hercegovini. Mada su se Srbija i Crna Gora na Berlinskom kongresu obavezali da će poštivati slobodu vjeroispovijesti muslimana, to se nažalost nije dogodilo. Muslimani su pobijeni i protjerani u Beogradu, Šapcu, Užicu, Sokolu, Nišu, Pirotu, Vranju, a svi njihovi kulturni i vjerski objekti su porušeni. Šesti genocid nad Bošnjacima događa se kao posljedica austro-ugarske okupacije Bosne i Hercegovine. Tako su se Bošnjaci u toku i poslije okupacije počeli iseljavati u Sandžak, Kosovo, Makedoniju, gdje je tada još uvijek bila turska vojska. Tako dolazi do radikalnog smanjenja muslimanske populacije u ukupnom stanovništvu Bosne i Hercegovine. Historičari navode da je od 1879. do 1910. procenat muslimanske populacije u Bosni i Hercegovini smanjen za 7%. To nije mali broj, s obzirom da Bošnjaci, gledajući brojčano, nisu veliki narod. Sedmi genocid nad Bošnjacima, kao što smo rekli, događa se u Sandžaku, u Crnoj Gori, između kojih je i nasilno pokrštavanje muslimana u Plavu i Gusinu. Ovaj genocid je direktna posljedica prvog i drugog Balkanskog rata. Ovo je bio sedmi genocid nad muslimanima Balkana, a prvi nad Bošnjacima Sandžaka. Osmi genocid nad Bošnjacima dogodio se 1919. godine u Plavsko-Gusinskom kraju. Bolje reći, ponovio se u ovom istom kraju nakon nasilnog pokrštavanja 1912. i 1913. godine. Za razliku od tada, ovog puta je stradalo 450 najodabranijih Bošnjaka ovog kraja, o kojima se inače nikako nije pisalo, što je dobar pokazatelj da su svi bošnjački historičari do sada preskakali ovaj genocid kojeg mi navodimo kao osmi po redu ili pak drugi u Plavsko-Gusinskom kraju,
i to samo u razdoblju od 6 do 7 godina. 9. genocid nad muslimanima Bošnjacima traje od osnivanja Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca, to jest od 1918. godine do propasti iste 1941. godine. U ovim vremenima životi Bošnjaka nisu imali nikakve vrijednosti, a posebno je bila teška situacija za muslimane Sandžaka i Hercegovine. Tako su u Bijelom Polju, u selu Šahovićima, 7. novembra 1924. godine ubili oko 600 muslimana bez ikakvog povoda, krivnje i razloga. Također, podaci govore da je u Hercegovini od kraljevih komita bilo oko 3000 neotkrivenih ubistava nad muslimanima. Tako da se zbog ovih ubistava, protjerivanja i zastrašivanja etnička slika istočne Hercegovine promijenila na štetu Bošnjaka. 10. genocid nad Bošnjacima događa se od 1941. do 1945. godine. To je vrijeme Drugog svjetskog rata, gdje je po nekim procjenama stradalo oko 106.000 Bošnjaka, uglavnom civila od četničke kame. To znači da je negdje oko 8,3% muslimana nastradalo u ovom razdoblju. 11. genocid nad Bošnjacima događa se u periodu od 1992. do 1995. godine prilikom agresije na Bosnu i Hercegovinu od strane Srbije, Crne Gore i Hrvatske. U ovom genocidu učestvovale su zajedno Srbija, Crna Gora i Hrvatska, što se u prethodnih 10 genocida nije događalo, da su istovremeno i zajednički činili zločin. Ovaj genocid je najokrutniji, najsuroviji i najveći po razmjerama od svih dosadašnjih genocida. U ovom genocidu je ubijeno 250.000 muslimana Bošnjaka. U ovaj zločin bilo je uključeno sve srpsko i crnogorsko što gmiže do najviših državnih, političkih, vojnih i crkvenih struktura. Također, veliki doprinos ovom genocidu su dale srpska i crnogorska inteligencija. Namjera je svakako bila ostvarivanje velike Srbije i to je sve bilo davno zapisano u zadnjem memorandumu Srpske akademije nauka i umjetnosti. U ovoj zločinačkoj agresiji i Hrvatska je htjela nešto ušićariti i stvoriti veliku Hrvatsku, gdje su zločini hrvatskih bojovnika nad civilima Stupnog Dola, Ahmića i drugih mjesta već poznati. Stradanja Bošnjaka civila su ogromna u ljudskim žrtvama, tako da se slobodno može nazvati kataklizma ili Gernika, kako neko reče. Također treba kazati da je u ovoj agresiji na Bosnu i Hercegovinu izvršen urbicid i kulturocid. U ovom genocidu je važno naglasiti da su se Bošnjaci vojno i organizovano suprotstavili, što u prijašnjih 10 genocida nije bio slučaj. Bošnjački narod, iako u početku nenaoružan i na prevaru od koljen, smogao je snage i suprotstavio se agresoru, gdje su itekako osjetili bošnjačku snagu. I na kraju da kažem, ništa više nije kao prije. Ništa više nije kao prije. I Bošnjaci nikada više neće dozvoliti da budu klati kao jagnjad. A u ovoj agresiji su pokazali da hoće, znaju i umiju da uzvrate udarac. Ovo su sve bili, dakle, samo podaci. Detalji stradanja do nedavno nisu bili u potpunosti istraženi. Allah dželešanuhu je dao
da njegovom voljom se nađe grupa ljudi, Bošnjaka iz Sandžaka ovdje u New Yorku, da odvoji svoje vrijeme, da odvoji mnogo od svoga vremena, od svoga imetka, kako bi napravili dokumentarni film Bošnjaci, genocid u kontinuitetu, koji će ako Bog da biti prikazan u nedjelju 5. marta 2017. godine u 6:30 sati navečer. Stoga ja pozivam sve vas da ako Bog da u nedjelju dođete u našem centru kako bi ogledali dokumentarni film u kojem su detaljno razrađeni svih 11 genocida nad Bošnjacima. Stoga pozivam sve vas u ime Allaha dželešanuhu da sebe obavežete i sebe i vaše porodice i da pozovete sve koje znate. Jer kako kaže stara izreka, ono što nije zapisano, to se nije ni dogodilo. A ja rekao na samom početku, Allah je dao grupu ljudi koji su ovaj projekat realizovali. Nakon dugo godina ovaj film je snimljen, uzelo je mnogo vremena i ako Bog da u nedjelju zajednički ćemo da pogledamo film, da kupimo DVD i da inšallah pokažemo našim porodicama, našim prijateljima, našoj rodbini, da svi ako Bog da znamo i budemo svjesni da nam se nikada inšallah više ne dogodi genocid. Ja molim uzvišenog stvoritelja, Allaha dželešanuhu, da se ako Bog da smiluje i oprosti svim šehidima od Bosne i Hercegovine pa sve do Plavih Gusinja. Molim uzvišenog Allaha dželešanuhu da svima nama ako Bog da oprosti grijehe. Molim Allaha dželešanuhu da sjedini naša srca, ujedini naše safove i da nas inšallah sa šehidima sastavi u džennetu. Amin. Ja rabbal alamin. Ala inna ahsana al-kalamu abdagha an-nizam كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في نظم الكلام وإذا قرئ القرآن